Aris za Džeku, Džeko, Džeko, stativa! Pa da li je moguće? Stativa, Mujđa, ma evo ga sad će Pjanić, Pjanić, nova šansa i brani Vanis, pa ljudi moji, pa ljudi moji, da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće da lopta još nije ušla u gol? Pa šta je ovo? Pjanić, ajmo Mire, Pjanić, ma bombe! Mujđa, Mujđa, nova šansa, pa gol! Gol! Lulić, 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 1-0, 1-0, ma moralo, ma moralo, ma moralo! Lulić, 1-0 za BiH, ma ima Boga, ima ga! Hvala ti gospodaru svetova! Senad Lulić, prvi gol za reprezentaciju! Ma prvi! E sad je gotovo! Sad ste gotovi, Latvici! Mujđa je centrirao! Lulić koji je imao dve šanse u prvom poluvremenu! Gol! 1-0 vodimo! Moram pokupim papire! Poleteli mi! Senad Lulić, pa šta smo sve promašili? Ma šta je sve Vani zbranio? Ma dosta, Jarane, dosta! Lulić! No, gol! Gol! 2-0! 2-0! Vedo, vedo, vedice! 2-0! Pa oko plavo! Još jedno, ko je to rekao 16 golova u repki? Nije 16, nego 17, 17 i 17, 17. za repku. Vedad i Bišević 2-0. Evo nas Brazilu, evo nas. Ma sada, momci, rokajte, trpajte, punite. 2-0 za našu reprezentaciju. Vedad i Bišević ide na deobu četvrtog mesta večne liste najboljih strelaca. Medunjanin, Medunjanin, pa šta reče Marijan pre 5 minuta? Ohoho, sarajevski šmekeru. 3-0, 3-0 za BiH. Peti gol za reprezentaciju Harisa Medunjanina. Pa reko u ovoj situaciji, ma taj dečko ima miraklijski šut. Ma videli ste ovo, hare, hare. Oho, ho, sa kraja na kraj baš čaršije. U 90, sine. 3-0 za Bosnu i Hercegovinu. 3-0, 3 laka komada, ajmo do 5, ajmo do 5. Višća. Novi prodor čeka tamo, e sad, e sad, i gol, 4-0! 4-0! Ma Pape više nema potrebe da skače. 4-0, ali videli ste koga svi grle, poštovani gledalci. Edi na Višću, 4 komada, 4-0, Mirale Pjanić, broj 8 na dresu i 8. gol, ali bravo Edine, bravo za Edina Višću, svaka čast Pjaniću naravno, pa ovo je moralo da uđe, ali Višće sve čestitke za prvu asistenciju u dresu reprezentacije. Naš komandant, naš zapovednik, što mu znači ime, što smo već rekli u meču proti Slovenije, Mirale Mire Pjanić postiže pogodak za 4-0. Bravo, mali prinče. 4-0. Džeko, Džeko, Dijamantu, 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 Dijamantu. 5-0. Sad ću da razbijem ovo staklo.
Ma još šta radi? Ma još šta, sine? Mora i dijamant da prosjaji na ovoj utakmici. Vaninsu, dragi. Vaninsu, pa ne može braniti, Jarane. Džeki svaki udarac. 5-0. 5-0. 5-0. Dobro. Dobro.